Antena 2022 u Schengen već smo ušli, a Kajzerica je postala Manhattanom. Borbeni avioni od starosti se srušli, al cijele godine je vrijeme ljetno. 2022 Manolić slavi rođendan, osvajamo prvenstvo i plivamo u eurima. Povratak Hrvata iz Irske, Uljanik proizvodi brodove svemirske. 2022 godine, godine na svitu, ajme čo će tek onda svega bit, zapjevat u Bulhitu. 2022 godine, godine na svitu, ajme čo će tek onda svega bit, zapjevat u Bulhitu. Stvari koje voliš. Antena